Imam ibn el-Qayyim je rekao, dove i molbe su poput oružja. Ubojitost oružja zavisi od umijeća ratnika, a ne isključivo od oštrine. Kada je oružje ispravno i bez mahana, kada je onaj koji ga koristi vješt i jak, a odbrana slaba, protivnik će sigurno pretrpljati štetu. نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا رباه عفوك إني Kada izostane jedan od ovih elemenata, djelovanje se gubi. Znači, ako je upućivač dove po sebi loš, ako se nije koncentrisao srcem i jezikom na dovu, ili postoji neka druga prepreka za uslišenje, rezultat dove će izostati. Iz ovoga postaje jasno da postoje pravila koja se odnose na dovu i osobu koja upućuje dovu. Također postoje stvari koje mogu spriječiti da dova bude uslišana. Ove stvari se moraju ukloniti kod osobe koja čini dovu i iz same dove. Kad svi od sljedećih navedenih uvjeta budu ispunjeni, dova će Allahovom milošću biti uslišana. Iskrenost u činjenju dove. Ovo je najvažniji uvjet. Allah nam je naredio da budemo iskreni kada činimo dovu, jer kaže: klanjajte se zato Allahu, iskreno mu ispovjedajući vjeru, pa makar to nevjernicima bilo mrsko. Sura Mu'minun. Iskrenost u dovi znači da čvrsto vjerujemo da nam jedino onaj koga molimo, Allah veličanstveni i uzvišeni, može dati ono što tražimo. Iskrenost također podrazumijeva i izbjegavanje bilo kakvog pretvaranja u našim dovama. Pokajanje i okretanje Allah. Grijesi su jedan od glavnih razloga zbog kojih nam dove nisu primljene. Zbog toga bi osoba koja čini dovu trebalo da požuri s pokajanjem i traženjem oprosta prije nego što počne doviti. Allah nam govori da je poslanik Nuh, alejhi selam, rekao: tražite od gospodara svoga oprosta, jer on doista mnogo prašta. On će vam kišu obilatu slati i pomoći vas imanjima i sinovima i dat će vam bašće i rijeke će vam dati. Sura Nuh. Molitva u poniznosti te nadajući se Allahovoj nagradi i bojeći se njegove kazne. Ovo je duh, suština i svrha dove. Allah uzvišeni kaže: molite se ponizno i u sebi gospodaru svome, ne voli on one koji se previše glasno moli. Sura Al-A'raf. Uporno moljenje i ponavljanje dove, ali bez osjećaja ozlojeđenosti ili dosade. Ovo postižemo ponavljanjem dove dva ili tri puta. Ograničavanje na tri puta je preporučljivo, jer je to u skladu sa sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ibn Mesud radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem volio tri puta reći dovu i tri puta tražiti oprost. Ovaj hadis bilježe Ebu Daud i En-Nesai. Činiti dovu u vremenima lakoće, a posebno činiti više dova kada smo u izobi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: sjeti se Allaha kada si u obilju, Allah će te se sjetiti kada si u oskudici. Hadis bilježi Imam Ahmed. Težnja da se približimo Allahu kroz njegova najljepša imena i uzvišene atribute na početku i na kraju dove. Allah Dželešanuhu kaže: Allah ima najljepša imena
i vi ga zovite njima. Sura Al-A'raf. Biranje najjasnijih i najsažetijih riječi i najboljih dova. Najbolje dove su poslanikove, sallallahu alaihi wasallam, dove, ali dozvoljeno je činiti i drugačije dove ovisno o specifičnim potrebama osobe koja dovi. بدأت ولكن لم أدري ما منتهايا لم أدري يأسي فيه ولا عرفت هدايا ولا عرفت ظلامي ولا عرفت ضحايا ولا drugi propisi u učinjenju dove, iako nisu obavezni, su okrenuti se prema kibli, činiti dovu dok smo čisti, početi dovu veličanjem Allaha i salavatima na poslanika sallallahu alaihi wasallam. Također je propisano podići ruke kad činimo dovu. Jedna od stvari koje pomažu da se dova primi je da se traže najbolje vrijeme i mjesto. Neka od najboljih vremena su vrijeme neposredno prije zori, zadnja trećina noći, posljednji sat džume, kada pada kiša i vrijeme između ezana i kameta. Generalno najbolja mjesta su džamije, a posebno Mesdžidul Haram u Mekki. Neke od situacija u kojima je vjerovatnije da će nam dove biti primljene su kada je čovjek ugnjetavan ili mu je učinjena nepravda, za vrijeme putovanja, za vrijeme posta, kad je čovjek očajnički potrebna pomoć i kada neki musliman dovi za svog brata u njegovom odsustvu. Postoje stvari zbog kojih dova možda neće biti primljena. Kada je dova sama po sebi slaba jer uključuje nešto neprikladno ili ružan odnos prema uzvišenom Allahu, ili kad dova nije primljena jer se njome traži nešto što nije dozvoljeno tražiti, na primjer kad čovjek traži da vječno živi na ovom svijetu, ili ako traži nešto što je grijeh, ili kad se moli da umre i slično. Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: sve dok čovjek moli, Allah će mu davati ono što traži ili će od njega otklanjati nevolju u istoj mjeri, sve dok ne bude molio za grijeh ili kidanje rodbinskih veza. Ovaj hadis bilježi Imam Muslim. Kad je osoba koja dovi sama po sebi slaba, jer je neodlučno u svom okretanju prema Allahu, ovo može biti zbog lošeg ponašanja prema uzvišenom Allahu, kao što je podizanje svog glasa u dovi ili činjenje dove na način kako čini osoba koja misli da joj ne treba pomoć od Allaha, ili zato što previše pažnje posvećuje stilu i pokušava smisliti slikovite fraze bez obraćanja pažnje na značenje, ili zato što se previše trudi da plače ili uzvikuje, a da to zaista ne osjeća, ili ako pretjeruje u tome. Razlog zašto nečija dova nije primljena može biti taj što je čovjek učinio nešto što je Allah zabranio, poput bogatstva stečenog na haram način, bilo da je u pitanju hrana, piće, odjeća, smještaj ili prevoz, ili se bavi haram poslom, ili se mrlja grijeha još uvijek nalazi u njegovom srcu, ili slijedi novotarije u vjeri, ili mu je srce postalo nemarno. Trošenje bogatstva stečenog na haram način. Ovo je jedan od glavnih razloga zbog kojih se dova ne prima.
Ebu Hurere radijallahu anhu prenosi da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allah je dobar i ne prihvata ništa osim dobra. I Allah je zapovjedio vjernicima, kao što i poslanicima svojim zapovjedio rekavši: O poslanici, jedite dopuštena jela i činite dobra djela, jer ja dobro znam šta vi radite. Sura Al-Mu'minun. O vjernici, jedite ukusna jela koja smo vam podarili i budite zahvalni ako se samo njemu klanjate. Sura Bekara. Onda je spomenuo čovjeka koji je krenuo na dalek put, hadž, umru ili slično, nepočešljan i prašnjav podiže ruke prema nebu i govori: Moj gospodaru, moj gospodaru, a pritome jede haram hranu, pije haram napitke, nosi haram odjeću i okrepljuje se haram sredstvima, kako da onda njegove dove budu primljene. Hadis bilježi Imam Muslim. Čovjek kojeg je poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisao je imao neke od karakteristika koje pomažu da dova bude primljena. Putovao je i trebala mu je pomoć veličanstvenog i uzvišenog, ali s obzirom da je trošio i metak koji je haram, njegova dova nije bila primljena. Molim Allaha da nas sačuva od toga. Nastojanje da požurimo uslišenje dove. Ebu Hurere radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Dova će biti uslišana sve dok čovjek ne bude požurivao govoreći: Molio sam, ali mi dova nije uslišana. Hadis bilježi Buharija i Muslim. إليك أنت صباحي مصفد بمسايا فاسكب ضياءك إني Uvjetovanje dove. Na primjer, govorite: O Allahu, oprosti mi ako hoćeš, ili: O Allahu, imaj milosti prema meni ako hoćeš. Osoba koja čini dovu mora biti odlučna u svojoj molbi, jako se truditi i uporno ponavljati svoju dovu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Neka niko od vas nipošto ne rekne: Allahu moj, oprosti mi ako hoćeš, Allahu moj, smiluj mi se ako hoćeš, već neka u dovi bude odlučan, jer Allah i čini što on hoće, njega niko ne može prisiliti. Hadis bilježi Muslim i Buharija. Da bi nam dova bila primljena, nije najvažnije da se čvrsto držimo svih ovih tačaka ili da se oslobodimo svih onih zbog kojih nam dova možda neće biti primljena, jer to je nešto što se u rijetkim slučajevima može ostvariti, ali čovjek se mora uporno i marljivo truditi da bi sve ovo postigao. Na kraju je još važno spomenuti da odgovor na našu dovu može imati različite oblike. Ili će Allah odgovoriti i ispuniti želju osobe koja ga je molila, ili će odagnati neko zlo od nje zbog učinjene dove, ili će olakšati postizanje nekog dobra zbog nje, ili će Allah dovu sačuvati kod sebe da posluži toj osobi na sudnjem danu kada bude najpotrebnija. Allah najbolje zna. سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح سبيل الدموع سبيل